Potpisivanjem protokola o regulisanju međusobnih obaveza između predstavnika vlade Tuzlanskog kantona i općine Srebrenik i zvanično su pokrenute aktivnosti u cilju stvaranja uslova za početak rada općinskog suda u Srebreniku. 2013. godine čini mi se donesen zakon o izmjenama i dopunama zakona o organizaciji sudova u Federaciji Bosne i Hercegovine kada su stvorene pretpostavke da se formira općinski sud u Srebreniku. Mi smo prošle godine tu aktivnost evo pokrenuli negdje krajem godine i evo mene radi da nas konačno prisustvujemo potpisivanju protokola kojim će se definisati obaveze vlade kantona, općine Srebrenik vezano za rekonstrukciju i izgradnju zgrade suda, čime će se stvoriti pretpostavke za početak rada ovog suda. S druge strane, na ovaj način ćemo osigurati da usluge koje pruža ova pravosudna institucija budu dostupne građanima općine Srebrenik, da ih mogu realizirati na jednostavan, brz i efikasan način. Nakon potpisivanja protokola, kako je rečeno na sastanku u Srebreniku, slijedi raspisivanje javnog poziva za odabir izvođača za rekonstrukciju i adaptaciju zgrade u kojoj će biti smješten općinski sud te nabavku potrebne tehničke opreme. Dakle, vrijednost projekta 415.874 konvertibilne marke. Vlada će ovaj sufinansirati učešće u rekonstrukciji sa 60% od postignute ugovorene konačne cijene, dakle u postupku javne nabavke. Na općini je obaveza 40%. Također 50.000 konvertibilnih maraka ministarstvo će izdvojiti za nabavku kompjuterske opreme za rad suda. Pošto su sudovi dakle na kantonalnom budžetu, tako će i kao i sa sve ostale sudove, općinski sud u Srebreniku će finansirati vlada kantona u smislu plaća, toplih obroka, naknada, regresa itd. kao i svih materijalnih troškova koji se budu pojavili u njihovom radu. Početak rada općinskog suda u Srebreniku, kako je istakao i načelnik ove općine Niha Domerović, jedan je od najznačajnijih projekata na području ove općine u tekućoj kalendarskoj godini. Ovo je za 2017. godinu najbitniji nematerijalni projekat za sve građane općine Srebrenik, imajući u vidu da će jedna od temeljnih institucija koja jednu općinu ili grad čini gradom, odnosno općinom, biti stavljena na usluzi građanima na teritoriji i u sjedištu njihove općine. Koristim priliku da se zahvalim vladi Tuzlanskog kantona, odnosno resornom ministarstvu pravde kao i ministarstvu financija, na finansijskoj podršci koja će biti izvršena temeljem potpisanog protokola. Moram napomenuti da je općina Srebrenik već regulisala finansijske obaveze u iznosu od 170.000 konvertibilnih maraka, a koje su se odnosile na rješavanje imovinsko-pravnih odnosa za predmetni objekat općinskog suda u Srebreniku. A zvanični početak rada Općinskog suda Srebrenik očekuje se do kraja ove godine.